Početkom 2011. godine usvojena je nacionalna strategija biodiverziteta sa akcijnim planom. U ovom trenutku približno 6% teritorije države Srbije je obuhvaćeno različitim vidovima zaštita. Naša je namera da u narednim godinama taj procenat značajno povećamo. Mi smo očekivali da ćemo tokom ove godine kroz usvajanje nekoliko uredbi i stavljanje pod zaštitu nekoliko procenata teritorije naše teritorije uspjeti da povećamo značajno taj procenat. U svakom slučaju, uredbom o ekološkoj mreži koju smo doneli 2010. godine uspostavljena je nacionalna ekološka mreža koja obuhvata oko 15% teritorije Srbije. Izuzetno je važno da se u budućnosti izvrši pravovremena horizontalna i vertikalna koordinacija između mnogih resora koji učestvuju u izgradnji mreže Natura 2000. Natura predstavlja ne samo bazičnu i elementarnu neophodnost da bi se sačuvao divni biodiverzitet koji je država Srbije danas ima, već predstavlja i ogroman potencijal za razvoj održivog turizma, organske poljoprivrede, za razvoj mnogih zajednica u regionima koji danas nisu, nažalost, u situaciji da kažu da su razvijeni, ali leže i okruženi su ogromnim kapacitetima zahvaljujući prirodnim lepotama i potencijalima kojim priroda kojih okružuje pruža.